Predloženi amandmani na izmjene zakona o državnoj imovini kojima je predviđeno da investitori mogu otkupiti državnu imovinu koju su uzeli u zakup, izazvali su žestoku raspravu u Skupštini. A poslanik URE Filip Adžić optužio je funkcionere pokreta Evropa Sad da žele da rasprodaju državnu imovinu, što iz te partije negirano. Svi investitori koji zakupe državno zemljište odlukom Skupštine na periode do 90 godina moći će da preprodaju i na druge načine otuđe objekte koje izgrade na ovom zemljištu, navodi se u amandmanima na izmjene zakona o državnoj imovini koje je Skupštini dostavio poslanik pokreta Evropa Sad Vasilije Čarapić. Poštovana javnosti, mislim da vam je sad zaista jasno koja je namjera bila gospodina Čarapića i kluba poslanika PES-a. Zahvaljujem svim građanskim aktivistima, zahvaljujem svim političkim akterima koji su brzom reakcijom uspjeli u potpunosti da razobliče naum gospodina Čarapića i njegovog poslaničkog kluba. Ono što Demokratskoj partiji socijalista ni na vrhuncu svoje moći nije palo na pamet nikada urade, kolege iz pokreta Evropa Sad su poslije svega nekoliko mjeseci vlasti pokušali da državnu imovinu rasprodaju, da zemlju državnu rasparčaju, da ukradu budućnost našim potomcima, da ovu zemlju u potpunosti razore kao što su napravili dolaskom na vlast. Dosadašnji zakon predviđao je pravo otkupa samo za turističke komplekse koji se izgrade na zakupljenom državnom zemljištu. Međutim, ukoliko zakonodavni dom usvoji navedene izmjene, to pravo bi stekli i drugi investitori, odnosno oni koji su u okviru svojih djelatnosti bave proizvodnjom, trgovinom, saobraćajem i slično. Prema navodima Adžića, to govori da korupcija razjeda vladajuću većinu. To samo ukazuje na korupciju, ukazuje da ovi ljudi su došli da rasprodaju sve što Crna Gora ima, i da pobjegnu. Ja neću govoriti o njihovim namjerama, ali građani koji poznaju pojedince, a posebno one koji predlažu zakone, koji predlažu ovakve izmjene, znaju da oni plan za bijeg već spremaju i znaju gdje planiraju ti ljudi nastaviti svoju budućnost kad obave zadatak koji su započeli u Crnoj Gori. Drugim amandmanom na ovaj zakon predviđeno je da vlada neće više imati obavezu da ugovore dostavlja državnom tužilaštvu. Ugovori će biti dostavljani zaštitniku imovinsko-pravnih odnosa, ali će tužilaštvo i dalje imati nadležnosti da samostalno ili po prijavi pokreće postupak provjere. Predloženim amandmanima pokret Evropa Sad tvrdi da će privući brojne investitore koji već pokazuju interesovanje za Crnu Goru. Ističu da se zakon o državnoj imovini odnosio na izjednačavanje investitora u Crnoj Gori u cilju poboljšanja ambijenta za ulaganja kako ne bi bilo privilegovanih investitora. Motiv mog obraćanja vama jeste da je danas objavljena u medijima jedna uznemirujuća informacija da su poslanici kluba poslanika pokreta Evropa Sad u skupštinsku proceduru podnijeli predlog izmjena i dopuna zakona o državnoj imovini kojim bi se omogućila navodno prodaja zakupljenog zemljišta. Ističem da je to apsolutna laž i pozivam sve građane koji zaista vjerujući ovim neistinama. Osim iz opozicionih partija, na predložene izmjene zakona reagovali su i iz MANS-a, koji su pozvali predlagače da povuku ova rješenja, jer kako ističu ne doprinose većoj transparentnosti, već sužavaju prostor, kao i da se tužilaštvu uskraćuje direktan pristup informaciji o prodaji država.